من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Neka je hvala uzvišnom Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova, hvala strana Božje poslanika Muhammeda sallallahu aleyhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, njegove vrle ashabe, a sve one koji se trude na Allahovom putu. Neka je hvala uzvišnom Allahu Đelešanuhu na neizbjernim blagodatima kojima nas daruje, kojima se koristimo i kojima uživamo. Blagodat koju najviše uživamo je, dakle, zasigurno blagodat slavu. Draga braćo, poštovani prijatelji, na početku želio bih vas pozdraviti najljepšim pozdravom, onim pozdravom koji je Allah Đelešanuhu u svojoj časnoj knjizi, u svojoj časnoj riječi, Kur'an i Kerimu, istakao kao nešto što ljude spaja, nešto što rađa ljubav među ljudima. Dakle, želio bih vas najsrdačnije poselamiti u svoje ime, u ime, dakle, svih onih koji su ostali za mene tamo u Pljevljima, zaista su poručio da vas srdačno poselamim. I oni neki koji su tu sa mnom, koji nisu trenutno ovdje, otišli su malo dalje u Husinje, također zamolili su vam da vas zaista prenesem srdačne salame i od njih. Kao što reče Muhammed Efendija, dakle, u nastavku ovoga projekta Srednji put, projekta Mešhat Islamske zajednice u Crnoj Gori, večerašnja tema bit će džihad, odnosno pogrešno i pravilno razumijevanje džihada. Ja nisam zaista nešto posebno ni želio spremati za večerašnje izlaganje, jer u suštini govoriti o džihadu sa onog aspekta sa kojeg mi svi želimo da govorimo, sa kojeg mi svi insistiramo da se govori, dakle, nema potrebe nešto posebno toliko tako ni spremati, niti posebno, kako se kaže, filozofirati. Naime, Allah Đelešanuhu kada je god spomenuo džihad u Kur'anu, a džihad je spomenut u bilo kojem obliku u Kur'anu na oko 40 mjesta, nikada, dakle, nije spomenut u kontekstu neke borbe, nekog oružanog sukoba, niti proljevanja krvi. Dakle, i to je sasvim dovoljan razlog da mi kada govorimo o džihadu ne govorimo, dakle, o onim, dakle, stvarima kojima se danas služe mediji, kojima se služe, nažalost, i neki naši ljudi, neuki ljudi koji ne žele, ni čuti ni vidjeti istinu, kako kaže Allah Đelešanuhu, oni koji su sumum bukvom ovim fehum na jarđivu, dakle, gluhi, nijemi, slijepi, nikako da razmisle. Dakle, kada govorimo o džihadu, prije svega treba naglasiti da je Allah Đelešanuhu, insistirajući na terminu džihad, dakle, na svakom mjestu u Kur'anu upotrijebio ga u onom smislu, dakle, u kojem se čovjeku naređuje neki napori, ulaganje njegovog truda ka boljitku. Dakle, ni u kom slučaju se ne radi o nekim oružanim sukobima, ni u kom slučaju se ne radi o prolivanju krvi, pogotovo se tu ne bi smjelo raditi u onim sukobima, onoj vrsti, dakle, prolivanja krvi kako danas imamo, dakle, među muslimanskim sukobima itd. Allah Đelešanuhu, kada već govorimo, dakle, o pogrešnom shvatanju džihada, dakle, Allah Đelešanuhu već odmah na početku Kur'ana, kada govori o stvaranju čovjeka, kada ističe svoj dijalog između, dakle, sebe i meleka, on kaže da će na zemlji postaviti, dakle, tako, namjesnika, i u tom trenutku meleci, dakle, ističu onu negativnu narav čovjeka, ističu, dakle, onu narav čovjeka koju je Allah Đelešanuhu predodredio. Dakle, kod čovjeka to je ono biće, ono stvorenje koje će činiti nered na zemlji. Allah Đelešanuhu naravno nije negirao tu osobinu čovjeka, ali je istakao čovjeka kao svoga halifu, kao svoga namjesnika na zemlji, kao nekoga za kojeg Allah Đelešanuhu želi, kako kaže na nekoliko mjesta kasnije, da griješi i da mu se kaje. Dakle, Allah Đelešanuhu je taj koji prima pokajanje, Allah Đelešanuhu je taj na kraju krajeva koji je oprašta. Naravno, Allah Đelešanuhu ističe čovjeka samom tom titulom, da je on halifa, njegov na zemlji, on njegov namjesnik na zemlji, da je neko ko razumi suštinu stvari, neko koji, kako kaže Allah Đelešanuhu, izazivajući meleke, dakle, evo vam, dajte mi imena nekih stvari kojima sam ja podučio Adema, itd. Dakle, čovjek jeste zaista najsavršenije stvorenje, čovjek jeste zaista najodabranije stvorenje od Allah Đelešanuhu, ali Allah Đelešanuhu nije ni negirao, dakle, tu njegovu prirodu, dakle, prirodu nasilja, prirodu, dakle, onoga koji će remetiti nered na zemlji, kako to meleci i istaknuše. Naravno,
Kasnije svi znamo šta se dešavalo sa prvim, dakle, sinovima Adama, alejhi selam, i tako dalje, i tako dalje. To je bio, dakle, prvi, dakle, ovaj slučaj proljevanja krvi, pogotovo ovaj, kako rekao malo prije, onaj najtragičniji slučaj, slučaj, dakle, proljevanja međumuslimanske krvi. Allah Đelešanuhu ni u tom slučaju, dakle, ne koristi termin džihad, Allah Đelešanuhu ni u tom slučaju ne koristi, dakle, termin ni muđahid, niti onaj koji, dakle, podstiče na džihad, već Allah Đelešanuhu u tim trenucima, dakle, koristi neke druge termine koji su svojstveni, dakle, upravo za to, dakle, ovaj, za taj slučaj proljevanja krvi. Kada govorimo, dakle, o ratovima, o vođenju ratova, o oružanim sukobima, u arapskom jeziku, oni koji znaju arapski jezik, oni to ovaj, negdje razumiju, dakle, postoji termin harb, koji se ovaj, koristi za oružani sukob, za rat i tako dalje i tako dalje, i taj termin nema nikakve veze sa džihadom, niti ima ikakve veze sa, dakle, onima koji su učesnici u džihadu. Dakle, učesnik u džihadu jeste ona osoba koja ulaže napore ka poboljšanju svoga stanja, ka poboljšanju stanja svoje zajednice, porodice, društva i tako dalje i tako dalje. Samo takav čovjek se može nazvati muđahidom, iskrenim muđahidom, i samo takav čovjek može zaista za sebe reći da je na pravom putu, na putu džihada. Muhammed a.s. nakon bitke na Bedru, kada su ovaj vratili se ovaj kada su se vratili u Medinu, Muhammed a.s. je, dakle, ovaj, tada izrekao jednu rečenicu koja, dakle, najbolje definiše ovaj termin džihada. Rekao je da se vratili iz jednog malog džihada i da sada, da od tog trenutka ovaj nastupa za njih mnogo veći džihad. Dakle, vratili se iz onoga malog džihada, to je taj mali džihad koji je koji označava oružani sukob, dakle, odrombeni sukob koji je imao, dakle, za cilj odbraniti, dakle, tadašnju državu, grad, državu muslimansku, koji je imao za cilj odbraniti muslimanski imetak, odbraniti muslimanski život, odbraniti čast muslimana. Od tog trenutka nastupa mnogo veći džihad, a to je džihad, dakle, sa, borbe sa samim sobom, borbe, dakle, protiv svega onoga luciferskog što je u čovjeku, dakle, izbacivanje svega onoga što zaista čovjeka čini nečovjekom, ili što ga čini, ajde da ne budem tako glup, da kažem, ovaj, manje vjernički nastrojenim čovjekom, dakle, ovaj, izbacivanje svega onoga, dakle, što je Allah Đelešanuhu u čovjeku na kraju krajeva i zabranio. Dakle, to je taj termin džihad, i to je taj, i samo u tom kontekstu treba ishvatiti termin džihad. Dakle, ulaganje napora ka poboljšanju sobstvenog stanja, stanja svoje porodice, zajednice i cjelokupnog društva. I samo u tom kontekstu i moramo shvatati termin džihad, dok s druge strane imamo, jel tako, ovaj, one stvari koje mi najmanje želimo, dakle, da nam se dešavaju, one stvari koje mi najmanje, dakle, tražimo, a to jeste pripisivanje, dakle, ovaj termina džihad onome kojima to zaista ne pripada. Termin džihad zaista ne pripada onima koji, jel tako, ajde se kaže, ono, glavom bez obzira odlaze u oružane sukobe, onima koji, dakle, bez ikakvog znanja, predznanja i tako dalje, bez ikakve upute, dakle, upuštaju se u sve te stvari koje se njih na kraju krajeva ne tiče. Mi smo, zaista jesmo muslimani, kao kaže Muhammed a.s., muslimanski umet, jeste zaista kao jedno tijelo. Ali mi Bošnjaci, Albanci, dakle, muslimani Crne Gore, smo zadnji koje se treba ticati, koje se trebaju ticati, dakle, sukobi u Siriji, u Iranu, u Iraku. Dakle, mi smo posljednje osobe koje trebaju da se pitaju, dakle, ovaj, oko tih sukoba. A tamam posla da budemo na prvom mjestu, ovaj, među onima koji će odlaziti, ovaj, i učestvovati u tih sukobima. Dakle, to je pogrešno shvatanje džihada, to je pogrešno shvatanje, dakle, borbe na Allahovom putu, to je, dakle, pogrešno shvatanje Allahovih propisa po tom pitanju. Opet ponavljam, dakle, jedino pravo shvatanje džihada jeste onaj džihad koji će imati za cilj, dakle, ovaj, poboljšanje sopstveno, prije svega stanja, onda i stanja porodice, društva i zajednice u cjelini. Rahmetli Husein Džozo, Rahmetli Husein Džozo je inače jedan od najvećih reformatora kod nas Bošnjaka, dakle, jedan od onih, dakle, učenjaka koji za vrijeme svog života nisu bili baš toliko, ovaj, mnogo utjecajni zbog nekih, dakle, velikog broja faktora koji se ticali, dakle, tog vremena u kojem je on živio. Dakle, čovjek je bio na vrhuncu svoje intelektualne moći u vrijeme Drugog svjetskog rata, pa je bio uvjeren da je sarađivao sa okupatorima i tako dalje i tako dalje. I postoji jedna zanimljiva anegdota, aj kad se već njega dotakao, da vam ispričam. Dakle, Novi Pazar je grad u koji nikada nijedna vojska nije mogla ući tek tako lako. I nije zabilježeno da su partizani nekada, ovaj, prošetali se Novim Pazarom, niti bilo koji drugi okupator,
niti bilo koja druga okupatorska vojska. I postoji anegdota da je Rahmetli Husein Džozo jedini okupatorski vojnik koji je sišao u Novi Pazar i klanjao džumu. Dakle, on je tada bio, ako se ne varam, vojni muftija SS jedinica i sišao je u Novi Pazar, klanjao je džumu i to zabilježeno da je on jedini okupatorski, prvi jedini okupatorski vojnik koji je slobodno se prošetao po Novi Pazar. Međutim, opet se vratim njega. Dakle, Husein Džozo Rahmetli je bio dakle, na vrhuncu te svoje intelektualne moći u onom trenutku kada je drugi svjetski rat bio već u punom zamahu i oni u tim uslovima nije mogao raditi ono što rade današnji učenjaci. Dakle, nije mogao izdavati djela, nije mogao pisati djela itd. itd. Nakon toga, Husein Rahmetli Džozo izdaje djelo, piše djelo Islam u vremenu. I u tom dijelu, pored onih pet islamskih dakle, šartova koje mi svi znamo, šehadet, namaz, post, zekat, hadž, on ističe i džihad kao šesti. Dakle, tamo na kraju, na samom kraju dijela, Rahmetli Husein Džozo, kao posebno poglavlja, ističe da jedan dio učenjaka i džihad ističe kao šesti islamski šart. Dakle, šesti postulat islama. I on kako je imao tu neku reformatorsku ideju kod sebe, kako je u svim ibadetima, dakle, počeš od namaza preko hadža, zekijata itd., vidio malo širi kontekst, dakle, kontekst koji će biti u pravnom smislu muđahidski kontekst, dakle, kontekst u kojem će dakle, imati koristi svi oni koji ga obavljaju. Recimo, hadž je gledao kao sve muslimanski kongres, namaz je gledao kao, recimo, kao priliku da se susretnu za susret muslimana, iste mahala itd. Zekijat je gledao kao jednu društveno korisnu aktivnost u kojem će svi imati neko hajra, neke koristi itd. Tako je on džihad je gledao kao prvi i osnovni postulat uz pomoć kojeg će postići one ideje koje je prethodno dakle, iznio o onim ostalim islamskim šartovima. Što znači to? Dakle, znači svaki onaj koji dođe, svaki onaj koji dođe na namaz, da obavi namaz u džematu, jeste svojevrsni muđahid. Jer je uložio napor da bi popravio stanje tog džemata u kojem možda nema nikoga, da bi se susreo sa muslimanima, što jeste dakle, jedan od ciljeva dakle, tako uspostave džemata. I na kraju krajeva jeste muđahid zbog toga što je stao pred Allaha Đelešanuhu, jel okanio se svi oni loši djela, stao je pred Allaha Đelešanuhu. I to je dakle ideja koju je Husein Rahmetli Džozo naslijedio od onih koji su dakle malo prije njega se bavili tim reformatorskim poslom kao što su Muhammed Abduhu, Rešid Rida itd. Dakle, i to jeste pravi kontekst dakle džihada i to jeste pravi način shvatanja džihada. Dakle, samo onaj kontekst u kojem je čovjek postavljen kao biće koje će stremiti ka boljem, kao biće koje će stremiti ka uspostavljanju dobra, kao biće koje neće remetiti nered na zemlji, koje će uspostavljati red na zemlji, samo takav čovjek može u pravom smislu biti muđahid i samo takav čovjek može u pravom smislu za sebe reći da je na ispravnom putu, na putu Allaha Đelešanuhu. Ono što se dešavalo i što se dešava kod nas, nažalost, što je jako pogubno i pokazalo se da je jako pogubno za naše džemate, za naše zajednice, na kraju krajeva za naš jedan mali dio umeta, za nas Bošnjake, muslimane ovih krajeva, jeste taj što smo mi, zanemarujući Allahove propise, doveli sebe u situaciju da stavimo sunnet ispred farza. Dakle, imali smo taj slučaj, imamo i nažalost i dan danas, gdje su ljudi dolazili u džemate, ajde ovako ja se izrazim, dakle, dolazili su u džemate gdje su provodili neke sunnete Allahovog poslanika Muhammeda alejhiselama, nesvjesno razbijajući džemat, nesvjesno od sebe odbijajući one tradicionalne muslimane ovih krajeva koji su islam naučili od svojih djeda itd. Dakle, što hoću da kažem, dakle, oni ljudi koji su u jednom trenutku počeli malo drugačije klanjati, oni ljudi koji su malo drugačije počeli shvatati šarijatsko-pravne propise od nas, dakle, da ne kažem, od nas koji smo, ajde, Allah najbolje zna koji je na pravom putu, tako, ali Allah Đelešanuhu traži zajedništvo muslimana, dakle, traži jedinstvo muslimana, traži jedinstvo umeta. Muhammed alejhiselam kaže, budi sa zajedništvom pa makar bio i na krivom putu, ali budi sa zajedništvom. Dakle, nemoj se izdvajati od zajednice, nemoj se izdvajati dakle, od onoga umeta, pa makar i pogriješio. Musa alejhiselam kada je otišao da razgovara sa Allahom Đelešanuhu, ostavio je svoga brata Haruna alejhiselama, ostavio ga tu. Kad se vratio Harun alejhiselam, dozvolio je da se klanjaju teletu. A ovo čovječe klanjaju steletu, kaže, pa oni su to željeli, neka ih, oni su zajedno tu u svemu tome, oni se klanjaju, neka ih. Dakle,
Klanjali su se idolu, ali su bili zajedno. To je ona uspostava, dakle, nečega, naravno, on nije primjer koji trebamo da slijedimo, naravno. Znamo kome se klanja, tako dalje. Hoće da kaže da je to zajedništvo muslimana, da je to zajedništvo, da je ta čustina zajednice muslimanskog umeta. Jeste nešto što je imperativ. Allah Dželešanuhu, jedan od osnovnih principa koji se provlači kroz Kur'an jeste ga tesimu bi havlillahi džemija amelata farraku. Svi se čvrsto držite Allahovog užete, nikako se ne razjedinujte. Šta se desilo kod nas? Desilo se da smo dakle zanemarili između ostalih i taj fars koji je jedan od osnovnih principa Kur'ana zarad sunneta Allahovog poslanika. I sada pitajte sve te ljude koji su to činili. Pitajte u čemu je razlika između mog i njegovog namaza. Pitajte kako je namaz priznati, je li moj ili njegov. Je li moj namaz priznati, je li njegov namaz priznati namaz gdje on diže ruke na svakom prizgovoru, svakog tekbira i tako dalje, ili je moj gdje diže samo jedno ruke. To Allah najbolje zna, to ne može niko utvrditi je li moj ispravni ili njegov namaz. Ali je on taj sunnet stavio ispred farza, on je onoga deda koji je tu možda u safu 50-60 godina odbio od sebe, on je taj koji je razbio džemat. Dakle, Allah Dželešanuhu ne traži to od nas. To nije džihad, dakle, to nije borba na Allahovom putu. Svaki od nas treba da bude mudar prije svega na uspostavljanju jedinstva u našoj zajednici. Naravno, pođemo od sebe, od svoje porodice i tako dalje i tako dalje. Ali je naša zajednica, dakle skupina muslimana, ajde da ne kažem, ne mislim ovdje institucionalno na islamsku zajednicu, ne znam, Crne Gore, islamsku zajednicu Srbije i tako dalje i tako dalje. Dakle, mislim da zajednicu muslimana ovih prostora, dakle, to je naš zajednički imperativ, to je naš zajednički džihad. I samo u tome možemo biti, dakle, iskreni mudžahidi. Dakle, na očuvanju zajedništva muslimana, na očuvanju zajedništva te zajednice, na očuvanju čvrstine te zajednice. Samo smo u tom kontekstu, dakle, iskreni mudžahidi, samo smo u tom kontekstu, dakle, u onakvi kakve Allah Dželešanuhu traži od nas. I samo u tom kontekstu možemo ispuniti onaj farz od Allaha Dželešanuhu, svi se čvrsto držite Allahovog užeta, nikako se ne razjedinite. Šta je Allahov uže? Allahov uže je Kur'an. To je njegova riječ. To je onaj, dakle, ona nit koja nas spaja sve zajedno. Kur'an je braćo, isti i ovdje, i u Kini, i u Americi, i bilo gdje u svijetu. Dakle, ne razlikuje se ni u čemu. Taj imperativ koji je Allah Dželešanuhu objavio Muhammed alejhiselam važi za nas ovdje, muslimane Crne Gore, važi za muslimane Bosne i Hercegovine, važi za muslimane Bugarske, Kine i tako dalje. I to je onaj, dakle, kontekst dakle, sveobuhvatnosti Kur'ana, dakle, kontekst onaj u kojem Allah Dželešanuhu zaista želi od nas da izgradi iskrene i prave mudžahide. Ono što se dešava, dakle, danas, ono što slušamo kroz medije, dakle, ona pogrešna strana džihada, dakle, jeste ono, onaj način na koji nas obavještavaju, dakle, o tim stvarima koji se tiču, kako rekao, malo prije tih ratnih područja. Naglašavam da u Kur'anu, ni u arapskom jeziku, ne postoji termin za sveti rat. Dakle, taj termin je, dakle, izmišljen od strane, dakle, medija, pogotovo onih medija, dakle, današnjih ovdje, naših medija i pogotovo, nažalost, od onih ljudi dakle, koji nose muslimanska imena i prezimena, a koji dakle, ni u kom kontekstu ne razumiju taj termin. Dakle, u arapskom jeziku ne postoji termin za sveti rat. U arapskom jeziku dakle, postoji termin za rat, za oružani sukob i postoji termin za džihad, dakle, kao jedna borba, kako kaže, opet kaže Rahmetli Hussein Džozo, čovjeka sa samim sobom. Dakle, to su dva termina koja se koriste, dakle, koja se najčešće koriste kroz Kur'an, i dva termina koja se ustalila na kraju krajeva i u arapskom jeziku, pogotovo ovaj termin harb, gdje Allah Dželešanuhu dakle, ističe zaista te oružane sukobe. I kada govori o oružanim sukobima, Allah Dželešanuhu isključivo govori o odrobenim ratovima. Dakle, govori dakle, isključivo o onim ratovima gdje će čovjek braniti svoju vjeru, svoju čast, svoj metak, svoju porodicu. Nijukom slučaju se dakle, ne radi to nekim napadačkim ratovima, nekim agresijama, o klanju, ubijanju itd. itd. Muhammed alejhiselam kada je pisao pisma vojnim komandantima na ratnim područjima, Muhammed alejhiselam je isticao dakle nekoliko stvari. Dakle, čuvajte se tuđeg haka. Čuvajte se, nemojte uzeti ništa što nije vaše. Ne ubijajte žene, ne ubijajte stoku, ne gazite usjeve, ne uništavajte usjeve. Ne uništavajte gradove, ne uništavajte, dakle, borite se onako kako je propisano da se borite. Propisi borbe su, dakle, jasni, propisi borbe su, dakle, tu ne treba raspravljati o tome. Dakle, nije dozvoljeno ubijati civile, nije dozvoljeno, nije dozvoljeno uništavati usjeve, nije dozvoljeno uništavati stoku, pogotovo nije dozvoljeno krasti. Onaj ratni plijen koji se zarobi, to je nešto što je Allah Dželešanuhu regulisao na koji način se dijeli,
i, ovaj, i koliko kome pripada. Ali zaista nije dozvoljeno, dakle, sve ono što se pripisuje današnjim, dakle, današnjem, ovom podadvodnicima, kažem, medijskom džihadu, dakle, ono što mi danas gledamo svakodnevno, dakle, to veze nema, vjerujte mi, ni sa džihadom, ni sa, ovaj, ni sa onim, kako oni nazivaju, svetim ratom, islamskim svetim ratom. Ne može biti muđahid, ne može biti ovaj učesnik, dakle, to, kako oni kažu, svetog rata, neko ko dođe, ubije i sebe 40 ljudi. Takav čovjek ne može biti muđahid. I to ne može niko da ohalali, ljudi. Ubiti sebe, dići ruku na sebe. Takav čovjek se tretira nemuslimanom. Od većine islamskih pravnika, Rasija Defendija to bolje zna, od većine islamskih pravnika kaže da je takav čovjek, dakle, nevjernik, nemusliman. Takav čovjek se ne klanja dženaza. Osim u hanefijskom mjestu gdje se vodi kao, ovaj, ne kažem tako, budala, jel tako, pa ovaj, oduzeta mu je pamet, pa u tom trenutku mu se može klanjati dženaza zbog toga što nije se pitao s glavom. Ali većina islamskih pravnika kaže da takav čovjek ne zaslužuje da mu se klanja dženaza. Dakle, osoba koja počini samoubistvo ne može se staviti ispred džemata i klanjati mu se dženaza. Takva osoba ne zaslužuje da mu se klanja dženaza. Je počinio djelo koje izvodi iz vjere. Počinio je kufr, počinio je nevjerstvo. A zamislite, još pored sebe ubio 40-50 ljudi. I zašto će taj čovjek, kako će taj čovjek doći pred Allaha dželešanu? Šta će da kaže? Ja sam bio muđahid. Brate, muđahici u svojoj porodici, muđahici u školi, muđahici na ulici, muđahici u džami, muđahici gdje god se okreneš, ti si muđahid. Imamo toliko obaveza u svojoj zajednici, u svojoj porodici, u svome društvu, da nam je na zadnjem mjestu oružani sukobi velikih sila, ne znam, negdje u Siriji, na Bliskom istoku i tako dalje i tako dalje. Toliko imamo svojih problema koje moramo riješiti. Imamo problem, ljudi, imamo problem vlastitog identiteta. Evo, primjer, 2013. od 2012. godine zapravo bio je posljedni popis stanovništva u Crnoj Gori. Mi smo morali da se ubjeđujemo ko smo. Pazite, mi moramo, ja ću vam ispričati moj slučaj, dakle, slučaj u Pljevima. Tada sam ovaj prvi put i ovaj dobio sudsku tužbu. Dakle, ja u Pljevima, za koje se može reći da je bastio bošnjaštva, dakle, ako igdje ima Bošnjaka, mora i biti u Pljevima. Ljudi, ja sam morao godinu dana ljudima da objašnjavam da mi nismo ni muslimani, ni Crnogorci, ni daleko bilo neki Jugosloveni i tako dalje i tako dalje. Dakle, godinu dana sam morao objašnjavati tim ljudima ko smo mi. I kako ja tog čovjeka sutra da smatram, kojeg sam ja ubjeđivao, koji ima 50 godina, 60 godina, koji je završio neke škole, koji ima neke titule, doktora, ne znam, magistra i tako dalje. Kako ja tog čovjeka sutra da mogu smatrati nekim muđahidom, čovjeka koji će popravljati stanje muslimana u zajednici, u Pljevima, a ko ne zna koje i šta je. E to je džihad, braće. Dakle, to je džihad. Prije svega, čovjeka ubijediti onaj vlastni identitet. Dakle, ubijediti ga da je on zaista, ajde, da ne kaže nacionalno šta je, nebitno. A da je on zaista musliman. Imate li ljudi za koje kažu, dođe u džamiju, eto, za Bajram, dođe u džamiju na džumu, ma nekada. Veže ga nešto za to. Nešto njega veže za džamiju. On ima tu neku tanku nit koja ga veže tu za džamiju, veže ga za islamsku zajednicu, veže ga za muslimane. I ne treba ga odstranjivati. Nekada. Doći će, ono što kažu, nadoći će njemu i taj njegov džihad. Nadoći će njemu taj period kada će on zaista postati onaj iskreni muđahid. Vi znate koliko je takvih slučajeva. Bilo ljudi koji dođu, ono što kaže, tako na tobe, kad se najmanje nadate. Ali nekada, možda će doći Allah dželešanuhu, ljude upućuje, dakle, neovisno o našim željama, neovisno o našim težnjama i tako dalje i tako dalje. Muhammed Aleyhisselam je, kada je naišao na prve poteškoće, kada je naišao u svojoj misiji, časnoj misiji, Muhammed Aleyhisselam je molio Allaha dželešanuhu da mu da nekoga poput prvo Omera radijallahu anhu, pa onda poput Hamze radijallahu anhu. A mu je Allah dželešanuhu dao oba dvojice. Znate? A znate ko su bili, ko je bio Omer radijallahu anhu u džahilijetu? Prenosi se, mada ja lično sam pročitao da to možda i ne postoji, dakle, neki valjan dokaz, da je taj čovjek zakopao svoju živu ćerku. Jer takav bi običaj kod predislamskih muslimana, dakle, ako se rodi žensko dijete, živo ga zakopati u pustinu tamo. Dakle, Allah dželešanuhu je uputio jednog takvog čovjeka. Uputio ga je do tog stupnja da ima onaj poznati dugački jedan hadis, razgovor Muhammeda alejhisselama i Iblisa, prokletog, dakle, šeitana. Uđe mi je, dakle, do tog stupnja da je šeitan, Lanetullah, rekao za Omer radijallahu anhu,
da ga se plaši, dakle, kada ga god sretne, kada vidi njegov najmrki pogled prema njemu, da ga se plaši. Dakle, do tog stupnja ga Allah Džošanuh uputio da ga se i šeitan plaši. Dakle, i to je ono nešto, dakle, to je ona suština džihada. Dakle, suština džihada jeste da zaista dođemo do tog stupnja da, ako ne možemo doći do onog stupnja, dakle, da nas se plaši šeitan. A šeitan se zaista plaši svakog onoga koji je na pravome putu. Dakle, da dođemo makar do onog stupnja kad ćemo ga odstraniti od sebe. Kad ćemo odstraniti sve ono što je luciferski u nama. Kad ćemo odstraniti sve ono što će nas Allah Džošanuh nije zadužio. Allah Džošanuh nas nije zadužio s nekim sporednim stvarima. Pogotovo nas nije zadužio s onim što je zabranjeno. Allah Džošanuh zna se koje nam je dužnosti stavio, šta nam je stavio dužnost. I to je ono čega se moramo pridržavati. I to je taj zaista iskreni džihad. To je ono, dakle, definicija, dakle, pravog iskrenog džihada. Evo, s ovim ću završiti, dakle, ponavljam još jednom, dakle, najbolja definicija pravog iskrenog džihada čovjeka jeste kuranska floskula, dakle, kuranski princip svi se čvrsto držite Allahovog užeta i nikako se ne razjedinujete. Kada dođemo do tog stepena, da svi zajednički radimo na tome, da ona Allahova nit, da ona Allahovo uže, da ona Allahov govor bude jednak među svima nama, da nam jednako dopre do svačijih ušiju, do svačijeg srca. Kada dođemo na taj stepen, tada ćemo moći zaista za sebe reći da smo iskreni muđahidi. Nećemo mi biti muđahidi ukoliko uzmemo puške, ljudi. Danas je najlakše uzeti pištolj i ubiti čovjeka. Najmanje se odgovara za to. Dakle, najmanja kazna je danas za ubistvo čovjeka. Ali to nije džihad, to nije muđahid, to je ubica. Muđahid je onaj koji će lošeg čovjeka sresti na ulici pa ga uputi na pravi put. To je pravi džihad. Muđahid je onaj koji će sjesti sa svojim bratom kada mu je najteže. Kada je najteže njegovom bratu, kada je onaj koji sjede sa njim, dakle, porazgovara sa njim, nasmije mu se. Pruža mu neku riječ utjehe, neke riječi, tople riječ utjehe. Dakle, to je pravi muđahid. Čovjek koji će utješiti svoga brata muslimana. Muđahid je onaj koji će uvidjeti da je njegovom bratu teško pa će mu pomoći. Muđahid je onaj koji će svoje dijete usmjeriti sutra da mu pada na sećdu Allahu dželešanuhu. Dakle, to je muđahid. Nije džaba Allahu poslanik Muhammed a.s. traži od nas da svoje dijete od malih nogu, dakle, navikavamo na namaz, pa onda ubrzo i da ga išibamo ako ne posluša. To je džihad. Dakle, imamo mi džihad svoju porodicu, imamo mi džihad svoju dvorištu, svoju džamiju, svom džematu. Imamo mi bezbroj vrsta džihada da se ne bakćemo svjetskim politikom, da ne bistrimo svjetsku politiku. Pogotovo ne da to stanje straha, da to stanje nekog nemira prenosimo na naše džamate. To je, dakle, ono zadnje sa čim je Allah Džošanuh, ubio, da kažem, zadovoljan. I takve, ono što kaže o takvom narodu, i takve zaista treba poslati na najzadnji kat džehennema. Dakle, oni koji se bave, dakle, tim stvarima, oni koji unose nemir među muslimane, oni koji unose nemir među muslimansku zajednicu, zaista tako je treba na zadnji kat na dno samo džehennema poslati. Jer oni zaista ne zaslužuju nikakav oprost, jer oni zaista ne zaslužuju kod Allaha Džošanuhu nikakvo dobro, niti se mogu nadati čemu dobro na sudnjem danu. Ja, evo, na kraju, nadam se da smo se razumjeli. Dakle, ja zaista nisam, opet kažem, nisam ništa specijalno želio da spremam vezano za ovu temu, jer to je nama muslimanima koji iole praktikujemo one, evo tako, osnovne propise da Allaha Džošanuhu je jasno. Dakle, jasno je da smo mi svi ovdje prije svega muđahidi, zbog toga smo učinili napor da dođemo noćas ovdje, da se vidimo, da se družimo, da jednostavno razmijenimo neka mišljenja. I ja uvijek kada ovako, kada se obraćam džematu bilo gdje, pogotovo kod mene u Prijeljima, ja želim da to bude jedna vrsta interaktivnog, dakle, druženja. Dakle, da svi mi zajednički učestvujemo, dakle, u tome, jer što kažu, jača su dvojica nego sama dvojica. Dakle, sve ono što ja kažem ne mora biti, dakle, ne mora nekome zvučati ušima da je tako baš ispravno. Pa evo, ja opet kažem, dakle, ukoliko ima nekome nešto bilo što nejasno vezano za ovu temu, bojno, slobodno, ljudi, pitajte, ako znam odgovorit ću, nemojte da je teško, ako znam odgovorit ću, ako ne budem znao, halalit ćete mi. Na kraju, molim uzvišnog Allaha Džošanuhu da nam zaista olakša naš džihad, da nam uputi, dakle, našu djecu, naše porodice, da naše džemate i našu zajednicu učvrsti na pravome putu i da učvrsti naše safove. Amin.